ktorý priložník si o toho, chráma se go. Omňane Gospod Bohu carství svoje, sega nyně prísno i vo věky věko. Archierejstvo Tvoje, da pomňane Gospod Bog, vo carství svoje, nyně i prísno, i vo věky věkům. Blagoverný, Hristoljubivý, pravoslavný národ náš, da pomene Gospod Bog u carstvu svom, sada i u veki vekove vekova, svjatješe patrijarhe pravoslavne, Konstantinopolskog i Vaseljenskog Bartolomeja, Aleksandrijskog i cele Afrike Teodora, Antiohijskog i celog istoka Jovana, Jerusalimskog i svetole sini Teofila, Moskovskog i svea Rusi i Kirila, Rumunskog Danila, Bugarskog Neofita, Gruzijskog Iliju i visoko preosvećene mitropolite, i arhijepiskope, kiparskog Krizostoma, atinskog Jeronima, poskoj Savu, albanskog Anastasija i češkoslovačkog Rastislava i svešteni sabr crkve naše, mitropolite i episkope, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvek ove vekova. Čini sav klid crkveni, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvek i uvekove vekova. Titore, priložnike i dobrotvore hrama ovog i sve dobrotvore crkve naše, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvekove vekova, sve one koji pate, stradaju, boluju i putuju, one koji uče i koji se uče u strahu Božijem, da spomene Gospod Bogu carstvo svom, sada i uvek, i sve vas, pravoslavne hrišćane, ovde sabrane i srodnike vaše, da spomene Gospod Bogu carstvu svom, sada i uvek, vekove vekova. Oh.
Sveti Vasilije Ostroški, koga danas slavimo, čije mošti počivaju u Crnoj Gori, u manastiru Ostrogu, su celebne, moćne, pa je preneo to i na ona one predmete koje su bile u dodiru sa njegovim moštima. Zato u ovoj crkvi imate njegov kivot u kome je počivalo njegovo sveto telo. Moćan je Sveti Vasilije da i preko toga pomogne ljudima. Kao što su moćni i drugi sveti Boži ljudi koje treba prizivati u svojim molitvama i tražiti pomoć pred licem Božim. Jer su oni moćni pred Bogom. Zato pristupajući svetome Vasiliju danas u ovom njegome svetome hramu, na ovaj njegov sveti dan, kada je preminuo, a mi proslavljamo taj dan kao rođenje za novi život, za život večni, mi pristupamo otvorenog srca, otvorene duše, da mu kažemo, Sveti Vasilije, Oče naš, ti čuj i vidi ovaj tvoj narod. Vidi, narod traži pomoć od ozgo. Izgubljeni smo, neprijatelja mnogo imamo, a pomoći nemamo. Ali ako nas Gospod ne pogleda, i ako tvojim svetim molitvama i molitvama drugih svetih, srpskih svetitelja i prosvetitelja, koji su znali na strašnom mestu postojati i koji su znali opravdati ime Isusovo, koji su znali umreti za svoga Gospoda, da bi uvek živeli sa njim. I oni zbog toga dobijaju blagodat da nama, ljudima, slabim, nemoćnima, pomognu u svim situacijama. Pre toga, da bi naša molitva bila uslišena, da bi bila primljena, moramo čistiti srce svoje. Jer onaj koji ne čisti srce svoje, reč njegova nema snagu, nema moć da izađe dalje od glave naše, od košte naše. A reč naša treba da prođe mimo sve svetove, vidljive i nevidljive, da stupi pred presto Boži, da nas Bog čuje, da nam odgovori na to, da nam kaže na to, a osjetit ćemo da nam on odgovara ako u srcu svome osjetimo mir, blagost, dobrotu, divno osjećanje, osjećanje tihosti. To nam Bog odgovara na ono što mi tražimo, jer je on moćan i nema te tame koju ne može Bog da prodre i da osvetli, kao što osvetljava sve puteve svih ljudi na ovoj zemlji Božijoj. Iz toga izvucimo pouku svi, da budemo bolji danas nego sutra, a sutra nego idući dana, i tako da proslavimo jedinoga čovjekoljubca, jedinoga prijatelja našega, jedinoga spasitelja našega, Gospoda Isusa Hrista. Amin.
jer si svet sada i svagda i u sve vekove. Amin. U slavu i čast svetoga Vasilija, ostroško šutovačno bilo si ti si ovo gospodi, njegovim sveti molitva primi dar ovaj, prevedi si tvoj žrtvenik. Amin. U ime Oca, Amin. I Sin. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Sada i sad i sve vekove. Neka Gospod blagoslovi onaj koji prinesoše ove darove. Slava tebi je Hriste Bože, Srpska pravoslavna crkva, srpski pravoslavni narod rase ovde u otužbini i onaj ko je rasejan širom sveta slavi svoga velikog svetitelja i čudotvorca, ne samo nama poznato, nego gotovo čitavom pravoslavnom narodima u svetu, svetoga Vasilija Ostroškoga čudotvorca. Malo je naroda, braćo i sestre, koji je Bog tako blagoslovio svetim ugodicama svojim, kao što je narod naš srpski pravoslavni. Imamo velike i divne svete ugodike Božije, koji su slavili Gospoda dok su bili u ovom svetu, životom svojim, naukom svojom, svetim primjerom svojim, i koje je Gospod proslavio neprolaznom slavom u Carstvu Božijem. Oni su, iako su smrću svojom napustili ovaj svet, ali nisu napustili naš narod. Oni su uvek živi i uvek su sa nama. A dokaz da su živi, da su sa nama, jeste što uvek upućujemo tople molitve njima. Ogromna su njegova čudesna dela, koja ne čini on, braćo i sestre, nego Gospod preko njega. Kao što je Gospodom živeo u toku zemaljskog života, tako Gospodom čini on ona velika dela o kojima se priča i o kojima se zna. Mnoga su opisana i napisana u knjigama o njemu, ali mnogo više ima onih koji su samo Bogu i Sv. Vasiliju poznata, nisu zapisana, ali se prenose s kolena na kolena onome što su mnogi tamo doživeli. A čudna je istorija ovog velikog svetitelja. Sva ispunjena i ispisana čudesnim delima njegovim. Danas kada slavimo ovaj veliki dan, ne zaboravimo, braćo i sestre, Kosovo i Metohiju našu, svetu zemlju našu. Ne možemo mnogo od ljudi očekivati, jer nam mnogi nisu naklonjeni, ali zato se obratimo svetima našima, onim svetim moštima u Pećkoj patrijaršiji,
arhijepiskopa i patrijaraha srpskih, onom velikom caru Stevanu Dačanskom, svetom Ionikiju Devičkom i mnogim svetim moštima u našem narodu i crkvi našoj, da tražimo milost Božiju i pomoć Božiju, jer su istinite reči apostola Pavla: kada smo sa Bogom i Bog u nama, ko će protiv nas? Zato imajmo Boga u svojim srcima, u veri svojoj, u ljubavi svojoj, i kao što veli apostol Petar, sve svoje brige i probleme prepustimo Gospodu, ali sa verom i ljubavi prema Gospodu. On će nam sačuvati i nas i naše sveto Kosovo, zaliveno krvlju svetih mučenika i moštima i kostima svetih ugodnika Božih. Neka nas Gospod molitama svetih ugodnika svojih i svetoga Vasilija blagoslovi i pomiluje, i da nam da ono što je nama potrebno, a Bog zna šta nam je potrebno. Nama ostaje vera, ljubav i molitva Gospodu, da ispratimo dobrotu i milost njegovu.